Reizborom Dragana Simovića za predsjednika Fudbalskog saveza Vojvodine i novog rukovodstva zvanično je završena izborna procedura na teritoriji Fudbalskog saveza Vojvodine. U Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi, gde je održana izborna skupština za mandatni period od 2022. do 2026. godine, delegati, njih 53, jednoglasno su ponovo podršku dali Simoviću, kome je ovo četvrti mandat. Simović je u kratkim crtama predstavio program koji će kao prvi čovjek Fudbalskog saveza Vojvodine sprovoditi u narednom mandatnom periodu. Dva osnovna cilja, to je pod jedan izgradnja kuće fudbala, regionalne kuće fudbala, vjerojatno u Novom Sadu, negdje, znači poput ove kuće fudbala u Staroj Pazovi, koja veoma znači fudbalu na nivou Srbije. Trudit ćemo se da napravimo kuću fudbala u Vojvodini koja će biti centralno mesto da će sve ono što se dešava u vojvodinskom fudbalu odvijati i organizovati. Drugi zadatak to je da sledimo ono što se već desilo na višim ligama, a to je da iskorenimo i na najnižim, da kažemo, od amaterskih liga, dakle od treće lige, to su Liga Vojvodine i četvrte lige vojvodinskih grupa i zatim dole donjih liga, da se iskoreni totalno neregularnosti, da bude fudbal očišćen totalno svih anomalija. Prisutne delegate i goste na sednici pozdravio je i Jovan Šurbatović, generalni sekretar Fudbalskog saveza Srbije, i naglasio odličnu saradnju sa Fudbalskim savezom Vojvodine. Također najavio je i nove akcije i korake. U Srbiji su započete teške, ali dobre reforme u fudbalu, smatra Šurbatović. Ja sam jako srećan što smo mi svojevremeno napravili dobar izbor i što imamo selektora kakvog smo odavno želeli, koji je doneo i novu energiju i samopouzdanje u slačionicu i pobednički mentalitet i koji to zna kako se radi. Isto tako želimo najbolje ljude i u menadžmentu i u svim organima saveza. Želimo punu regularnost, želimo na svim nivoima da imamo takmičenje kao što imamo na Superligi. I mislim da Fudbalska Srbija je na dobrom putu. Razvoj fudbalske infrastrukture i rad na uspostavljanju pune regularnosti u svim rangovima takmičenja ostaju prioriteti Fudbalskog saveza Vojvodine i u mandatnom periodu od 2022. do 2026. godine.